Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 22. april. Vojska Srbije prikazala je na aerodromu u Batajnici novu opremu i veštine svojih pripadnika. Prikazano je najsavremenije naoružanje i vojna oprema kojom su opremljene jedinice Vojske Srbije, kao i deo sredstava iz razvoja preduzeća domaće odbrambene industrije Granit 2023. Obuhvatao je letački program, vertikalne manevre specijalnih jedinica, vazduhoplovnu vatrenu podršku, blisku vazdušnu borbu, defile pripadnika specijalnih jedinica, nalet vazduhoplovnog ešalona i taktičko-tehnički zbor sredstava naoružanja i vojne opreme. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je na kraju vežbe u Batajnici da je imao razgovore sa Viktorom Orbanom o borbi protiv terorizma. Čestitao je Dan vojske ističući da je izabran poseban datum, početak drugog srpskog ustanka koji je utemeljio modernu srpsku državnost. Danas smo pokazali naše naoružanje i oruđe, prvi put i dron CH-95, rekao je Vučić. Dan Vojske Srbije obeležava se 23. aprila u spomen na dan kada je 1815. godine podignut drugi srpski ustanak koji je bio prekretnica u stvaranju moderne srpske države i vojske. U Privrednoj komori Srbije danas je održan Dan dualnog obrazovanja, a privrednici su najavili da će ove školske godine ponuditi nešto više od 4000 mesta za rad za buduće srednjoškolce. Kompanije i mentori predstavili su budućim srednjoškolcima prednosti učenja kroz rad i bliže ih upoznali sa mogućnostima profesionalne orijentacije. Rukovodilac Centra za edukaciju i dualno obrazovanje u Privrednoj komori Srbije Mirjana Kovačević izjavila je za Tanjug da će u narednoj školskoj godini biti ponuđena 72 obrazovna profila. Svetski dan planete Zemlje slavi se 53. put u više od 190 zemalja. Tim povodom na 150 lokacija u Srbiji danas je održana akcija Zavrni rukave. Svetska fondacija za zaštitu prirode upozorava da se godišnje ilegalno iseče šuma površine Portugalije, što kao direktnu posledicu ima još pogubnije klimatske promene i veći procenat gubitka bioraznolikosti. A Udruženje za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju Stari grad i Oaza Golubinci organizovali su danas celodnevno druženje u Golubincima, upravo na Dan planete Zemlje. Već 21 godinu zaredom Oaza obeležava ovaj dan na ovaj način i ima podršku od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Vrata Oaze Golubinci po tradiciji na Dan planete Zemlje bila su otvorena za sve goste i udruženja koje okupljaju osobe sa invaliditetom iz cele Srbije i meštane Golubinaca. Dok su jedni sedeli i razgovarali, u drugom delu dvorišta spremala su se jela u kotliću. Ja sam Dragan Sluden, predstavnik sam udruženja Dete smetemo razvoj i opštine Udac. Pa na poziv gospodina Kojića došlo danas ovde se družimo. Imali smo dosta poziva, smo odlučili Golubince. Prvi put smo odvodimo šta vi radite i čim se bavite. Mi dolazimo iz Apatina, u pitanju udruženja građana Breza iz Apatina. Danas su sa nama korisnici dnevnog boravka za osobe sa fizičkim invaliditetom i intelektualnim teškoćama pri Centru za socijalni rad Apatin. Jako nam je drago što smo danas ovde, atmosfera je sjajna, evo upravo se pripremamo, upravo smo pristavili paprikaš. Voleo da družim se na svima strani i radim na poslu sam i tako dalje. Mnogo volim i sve mogu da pomognem svima. Neki su se odlučili da se posvete sportskim aktivnostima, a u plasteniku su se okupili baštovani koji su presađivali sadnice sezonskog cveća uz pesmu, naravno, jer znaju da cveće voli muziku. U Oazi Golubincima je super. Danas sade cveće, ima i čuvar kuće i raznih cveće. A meni je ovde super, i od kad dođe ovako društvo sa ekipom, super. Pevaju, igraju, crtaju i tako. Oaza u Golubincima pruža mogućnost privremenog, povremenog ili trajnog boravka osoba sa invaliditetom u ovoj zajednici, sa ciljem razvoja njihove samostalnosti u životu, a cilj ovakvih druženja je upravo da se roditeljima sa decom sa invaliditetom pokažu mogućnosti izlaska i boravka van kuće. Ja u tu školu života koja je u stvari glavna stvar, ja sam isto roditelj,
da deca budu bez nas roditelja i tako dalje, da mogu da vidimo neku budućnost, nas neće biti večno i tako dalje, treba to osmisliti. Vrlo je teško animirati roditelje koji su izolovani, a osobe sa invaliditetom su nedovoljno vidljive u javnosti. Kako je najavio predsjednik udruženja Dejan Kozić, uskoro će biti moguće videti ih na sceni u operi koju sprema upravo udruženje Stari grad i Oaza Golubinci u Madlenijanu. Osnovna škola Boško Polkoljević Pinki u Staroj Pazovi danas je bila domaćin opštinskog takmičenja Šta znaš o saobraćaju? Najstarije i najveće takmičenje osnovaca Šta znaš o saobraćaju uspešno je održano u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Ovo tradicionalno nadmetanje učenika u poznavanju saobraćenih propisa i veštini vožnje bicikala počelo je teorijskim testom, a nastavljeno je na poligonu spretnosti i praktičnog ponašanja. Koliko je deci ovo takmičenje korisno? Deca posle 12. godine mogu ravnopravno da uzmu učešće, odnosno da voze putevima. Tako da je to za njih dobra priprema, da se upoznaju sa saobraćajnim znacima, propisima i naravno u veštini vožnje samog bicikla. Danas je to, da kažem, još ima veći značaj, zato što deca su nam danas pretežno orijentisana na mobilne telefone, računare, malo se bave praktičnim stvarima, pa čak i vožnja bicikla je postala na neki način problem, pošto ima deca dosta koje jednostavno ne znaju da voze bicikl. E onda ovo im pomaže upravo u tim stvarima i naravno da se upoznaju sa onim osnovnim pravilima. Na takmičenju je učestvovalo više od 60 učenika iz gotovo svih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Zanimljiv je poligon, ali mislim da će biti malo težak. Zadaci su bili lakši, ali vidjet ćemo kako će proći. Takmičenje mi se dopada, prvi sam put na takmičenju i super mi je, malo mi je, teško mi je malo osmica kad treba jer je uzak prostor i onda uvek pedala zakačim. Već sam učestvovao jednom prošle godine i bio sam na okružnom takmičenju i osvojio sam drugo mesto. A danas, inače, volim da budem na takmičenju Šta znaš o saobraćaju, najviše volim da radim poligon, a testovi verujem da mi mnogo pomažu za ispit za vožnju koji će uskoro i biti. Uroš je svojim drugarima uputio i korisne savete vezane za učestvovanje u saobraćaju. Treba da se paze pogotovo na nekim malo, da kažemo, zbiljnijim javnim putevima. Treba da obraćaju pažnju, ne treba nikada se brza, uvek treba da se obrati pažnja, da slučajno ne bi bilo ko da izleti mačka ili jedan kamenčić, da ako se vozi jednom rukom i naleti se na jedan kamenčić, može da se padne i nekad i na glavu i treba stvarno da se pazi. Podršku ovom takmičenju pružili su zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova, koji su zajedno sa profesorima iscrtali rekonstruisan teren. U realizaciji su pomogli saobraćeni policajci iz Stare Pazove, zaposleni u Staropazovačkoj tehničkoj školi, kao i lokalna samouprava. Iz Elektroprivrede Srbije najavljuju elektromontažne radove i to za ponedeljak 24. april, kada će od 10 do 11 časova bez struje biti potrošači u Staroj Pazovi u ulici Milivoja Veselinovića, kao i potrošači u Novim Banovcima u Alaskoj ulici. Također struje neće biti u Belegišu od 11.30 do 12.30 u sledećim ulicama. Dušana Gradića, braće Vlašić, Kralja Petra I od brojeva 207 i 212 do brojeva 224 i 219. Odbojkašice UBA smanjile su prednost jedinstva iz Stare Pazove na 2-1 u pobedama u finalu play-offa Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije. UBA je sinoć na svom terenu u trećoj utakmici finala pobedio jedinstvo sa 3-2. Po setovima 25-17, 17-25, 22-25, 25-22 i 15-10 posle 133 minuta igre. Odbojkašice jedinstva su u četvrtom setu imale rezultat za konačnu pobedu, ali su domaće odbojkašice serijom poena preokrenule set u svoju korist i izjednačile na 2-2.
U taj brejku odbojkašice jedinstva su bile emotivno potrošene, što je UB iskoristio i sa 15-10 dobio utakmicu sa 3-2. Četvrti meč finala play-offa odigraće se u ponedeljak 24. aprila od 18 časova u Staroj Pazovi. Eventualna peta utakmica predviđena je za četvrtak 27. april u UB-u. A najbolji teniser planete, Novak Đoković, je posle eliminacije sa Srpska Opena rekao da ga je Dušan Lajović zasluženo pobedio u četvrtfinalu i da je trenutno ispod željenog nivoa forme. Lajović je u dva seta savladao Đokovića u četvrtfinalu turnira u Banja Luci, a Novak je čestitao protivniku na zasluženoj pobedi. Dušan Lajović je napravio veliko iznenađenje nadigravši najboljeg tenisera Srbije i sveta Novaka Đokovića u četvrtfinalu Srpska Opena u Banja Luci sa 6-4-7-6. Sutra toplo sa dužim sunčanim intervalima i najvišom dnevnom temperaturom od 21. do 23. stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak vikenda. Doviđenja.